Ako koristite sustav TAU van sustava Omega, odnosno ne kao njegovu aktivnost, onda trebate podesiti svoje ime, možete staviti i ime i prezime, možete staviti i vašu adresu e-pošte, jer u slučaju kada direktno dođete na sustav TAU, tako da upišete adresu tau.ffzg.hr, sustav ne može znati kako se zovete. Kako to podešavate? U gornjem desnom uglu imate ikonu zupčanika, odnosno postavke. Kada kliknete na to, prvu stvar koju vas sustav pita želite li dozvoliti korištenje mikrofona, kliknete na dozvoli allow. Potom vas pita želite li dozvoliti korištenje kamere, opet dozvolite, kliknete allow. Sad imate priliku vidjeti svoju sliku, provjeriti je li kadar ok, treba li nešto ukloniti prije vaše sesije i sl. Sa strane vam pišu koje kamere su i mikrofon se koriste. Naravno, ako imate recimo više kamera na vašem uređaju, onda možete odrediti koju ćete u tom trenutku koristiti. Na kartici koja se zove profil možete staviti svoje ime. Ja ću staviti samo svoje ime, neću staviti ime i prezime. I možete recimo staviti svoj e-mail, ne morate. Na kartici više možete odrediti na kojem jeziku želite koristiti ovaj sustav. Standardno je zadan hrvatski. Kliknite na u redu. U ovom trenutku se ništa nije promijenilo na ekranu, samo ste zadali kako se zovete unutar sustava. Kada kliknete na neki sastanak koji je već prije zakazan ili novi koji ste stvorili, sustav će se spojiti na njega. Opet će vas pitati želite li dozvoliti korištenje mikrofona. Sad ste spojeni, piše vaše ime na ekranu, što znači da ste ove postavke malo prije uspješno zadali. I to je to.